Kaže, para moje informacije i četnici. Jer se tako njihno podvođenje ne može povezati sa neurotacijom. Ja nisam analitičan, ali znam da je ovako ponašanje izvan uopćenog ljudskog ponašanja. Osobno smatram da su u centrima moći vrlo profesionalno isprofilirane, krajnje inteligentne, sociopatske ličnosti koji su uzeti izvršenju počinja i uživa. Prema nekim američkim istraživanjima u kaznionicama utvrđeno je kako preko 85% najtežih zločina učinilo oko 5% kažnjenika, što jednostavno znači da svoj obrazac ponašanja ponavljaju i vjerojatno su ga i u ovom ratu ponavljali isti ljudi i u drugim dijelovima Hrvatske kao i Bosne i Hercegovine. Moja domovina nastala je voljom naroda na višestranačkim izborima, izdvojena iz sustava i postavlja opet voljom naroda iskazanog na referendumu. Samostalna i suverena država Hrvatska obranjena je u Domovinskom ratu. Za slobodnu Hrvatsku, nezavisnu od Beča, Kuzima ili Beograda, plaćena je visoka cijena u tisućama ljudskih života. Tada smo pisali svi po jednom. Danas je znamenjen jako ključan dan u kojem nema jedinstva, osudi, neprocesiranja zločina opšte. Tužen je i zbog straha koji se ponovno ulažu ljude pratići zbivanja na široj političkoj sceni i bojazni od ponavljanja povijesti. Unatoč surove stvarnosti je u Boga, snagu svog naroda, hrabre pojedince i ljudi.